Gospodine generale, 250. raketna brigada za protivvazdušno planinarstvo postrojena je povodom obeležavanja dana jedinice. Raportira potpukovnik Miroslav Perišić. Oficiri, podoficiri i vojnici, zdravo! Zdravo! Čestitam vam praznik, dan 250. raketne brigade za protivvazduhoplovna dejstva. Dobro. Uživo Srbi. Vrlo dobro. Uživo Srbi. Ne, mi dodelimo cilj i u komandnoj kabini sistema postoji također ovog sistema.